Draga braćo i sestre, nastavljamo sa čitanjem knjige Zakon Božji. Sledi naslov Kako je Bog stvorio prve ljude. Bog je čoveka stvorio drugačije od ostalih stvorenja. Pre stvaranja čoveka, Bog je u prestoj trojici utvrdio svoje htenje. On reče, stvorimo čoveka po obrazu našem i po podobiju našem. I stvori Bog čoveka iz praha zemaljskoga, to jest iz materije, iz koje beše sazdan sav materijalni zemni svet, i dunu u lice njegovo disanje života, odnosno dade mu duh slobodan, razuman, živ i besmrtan, po obrazu i podobiju svome. I postade čovek sa besmrtnom dušom, tim duvanjem Božim ili besmrtnom dušom čovek se i razlikuje od svih ostalih živih stvorenja. Na taj način mi smo pripadnici dvaju svetova. Telom pripadamo svetu vidljivom, materijalnom zemnom, a dušom pripadamo svetu nevidljivom, duhovnom, nebeskom. I dade Bog prvom čoveku ime Adam, što znači uzet iz zemlje. Za njega zasadi Bog na zemlji raj, odnosno prekrasni vrt i naseli u njemu Adama, da bi on taj vrt obrađivo i čuvao. U raju rastijaše raznovrsno drveće sa prekrasnim plodovima, a među njima behu i dva posebna drveta, jedno beše nazvano drvetom života, a drugo drvetom poznanja dobra i zla. Jedenje plodova sa drveta života imaše silu da čuva čoveka od bolesti i smrti. A za drvo poznanja dobra i zla Bog zapovedi čoveku. Od svakog drveta u raju možeš jesti, a od drveta poznanja dobra i zla ne jedi, jer ako okusiš od njega, umrećeš. Zatim po zapovesti Božjoj Adam dade imena svim zverima i pticama nebesnim, ali među njima on nemaše druga i pomoćnika sličnog sebi. Tada Bog pusti na Adama tvrd san, i kada on usnu, Bog uze jedno njegovo rebro i popuni to mesto mesom, telom. I sazda Bog iz rebra uzetog od čoveka ženu, a Adam je nazva Evom, odnosno majkom ljudi. Bog blagoslovi prve ljude u raju i reče im, rađajte se, množite se, napunite zemlju i vladajte njome. Stvorivši ženu iz rebra prvog čoveka, Bog nam pokaza da svi ljudi potiču od jednog tela i duše i da su dužni da budu jedno, da vole i čuvaju jedni druge. Bogu našem slava i hvala, vavijek. Amin.